Sada na odgovor od Petra, svih tih proteklih 20-25 godina nije toliko doktorica Nela Sršen posebno vrijedi za Italiju, jer u Italiji sudjelujem na mnogim ko u životu nije razgovarao sa svojim invalidskim kolicima do tada. I na jednom turniru mi je jedna trenerica prišla, rekla imam ti prijatelja koji radi aikido za djecu s cerebralnom paralizom, on to više ne može raditi i palo mu je na pamet ideja da pokrene judo. Međutim, on je pitao nekoliko judo trenera u Zagrebu i svi su mu rekli da je to nemoguće. I od trenutka kad sam ja čula da su oni to rekli da je to nemoguće, ja sam odmah tražila njegov broj, meni su se klinci borili u dvorani, ja sam ga nazvala isti čas, za 2 dana se upoznala s čovjekom. On je mene upoznao s tom djecom, ja sam pogledala jedan njegov trening i za tjedan dana sam ja počela voditi judo za osobe s cerebralnom paralizom. Pa ja bi evo napravila nekakvu sebi torbu ili cipele. Kako sam pasionirani obožavatelj mode od malih nogu, nekakva moja osobna priča je da sam za svoj 4. rođendan od svih uzvanika naručila za poklon torbu. I tako sam ja dobila 27 torbica. I to uvijek pričam i mama i tata mi pričaju, ali to je jednostavno bio tvoj put. Međutim, nisi ga osvijestila do 20. je to malo drugačije bilo, no i to se mijenja i promijenilo se. I upravo na taj način da kad dođete u Zagrebačku filharmoniju da ste filharmoničar, da ste najbolji glazbenik, nešto što je bio i jest moj cilj, ne samo u ponašanju, da tražimo izvrsnost, nego i u ophođenju. Naravno, treba proći vremena, ne možete ništa preko noći. A taj nacionalni amblem koji bi imali, da smo izdignuti, kao što znamo, reprezentacija Hrvatske je reprezentacija Hrvatske. Tako je Zagrebačka filharmonija reprezentacija u glazbi izvrsnosti. Najbolji je naš orkestar, pa dajmo taj sjaj još da se podignemo više, da pokažemo da smo ponosni i da imamo takvu glazbu, takvu baštinu kao što ima Zagrebačka filharmonija. I svi zajedno da tomu živimo, naravno. Evo, ja otvaram za